Ja sam Marijana Marković, ovo su najvažnije vesti. U napadu na Sevastopolj poginuo komandant ruske crnomorske flote Sokolov, tvrdi Kijev. Moskva uzvratila i objavila fotografije sastanka Šojgua sa oficirima na kojima se vidi i Sokolov. Ja sam Milica Janković, a ovo su najvažnije vesti. Rusko ministarstvo spoljnih poslova je protestovalo zbog proterivanja sveštenika pravoslavne crkve iz Bugarske. Bugarska imigraciona služba naredila je sveštenicima Ruske crkve manastiru u Sofiji da napuste zemlju u roku od 24 časa. U obrazloženju bugarskih vlasti je navedeno da se oni smatraju pretnjom po nacionalnu bezbednost Bugarske. Nastavljeni napadi ruskih i ukrajinskih snaga, Moskva demantovala tvrdnje Kijeva da je poginuo komandant crnomorske flote Sokolov. Komandant ruske vojske navodi strašne ukrajinske gubitke tokom prošlog meseca, a komandant ruske crnomorske flote za kojeg su Ukrajinci tvrdili da je ubijen, ipak je živ i zdrav. Ukrajina je dobila manje od polovine obećanih Abramsa, a Nemačka je priznala da je slala i neispravnu vojnu opremu Kijevu. Ministar odbrane Ruske federacije Sergej Šojgu izjavio je da su oružane snage Ukrajine izgubile tokom proteklog meseca više od 17.000 vojnika, kao i više od 2.700 jedinica vojne tehnike. Uništeno je 7 američkih borbenih vozila pešadije Bradley, 2 nemačka tenka Leopard i 1 engleski tank Challenger, a ukrajinske snage izgubile su više od 17.000 ljudi. Takve akcije samo guraju Ukrajinu ka samo uništenju. Oružane snage Ukrajine imaju velike gubitke duž cele linije fronta, a Kijev nije zabeležio nikakve značajne rezultate. Na sastanku je na veliko iznenađenje primećen i komandant ruske crnomorske flote Viktor Sokolov, za kojeg su Ukrajinci rekli da je ubijen u napadu na štab te flote u Sevastopolju. Ukrajinci su tvrdili da je on poginuo zajedno sa još 33 ruska oficira kada je prošle nedelje štab ruske flote pogodila ukrajinska raketa. Rusko ministarstvo odbrane nije odmah odgovorilo na tvrdnje o smrti admirala Viktora Sokolova. Oglasio se i Kreml rečima da američki tenkovi Abrams isporučeni Ukrajini neće promijeniti ishod ofanzive i da će goreti kao i svi drugi nakon što je Kijev juče primio kontingent tih vozila kojim je obećao Washington. Kreml je rekao da ti tenkovi nikako ne mogu uticati na tok borbi i specijalne vojne operacije, jer to nije lek koji može promijeniti odnos snaga na frontu u korist Ukrajine. Američki Washington Post istovremeno navodi da je Ukrajina dobila manje od polovine obećanih tenkova Abrams. I nemačka ministarka spoljnih poslova Annabela Baerbock priznala je da je Berlin u Kijev poslao vojnu opremu koja je ili stara ili skoro neispravna. Neka naša pomoć je bila veoma stara, znali smo i to smo rekli na početku, da neki od njih baš i ne rade. Rekla je nemačka ministarka i dodala da pojedinačno oružje koje je isporučeno ukrajinskim oružanim snagama možda i nije funkcionisalo zbog nedostatka potrebne municije. Nastavljene su i borbe. Rusija je izvršila udar na Odesku oblast u Ukrajini jurišnim dronovima, a u napadu je oštećena lučka infrastruktura, a dve osobe su povređene. Ukrajina tvrdi da je odbila ruske vojne protiv napade na svom istočnom frontu u području Kliščivke, ključnog naselja južno od Bahmuta, koje su ponovo zauzeli ranije ovog meseca. Dejan Osiljević, Televizija Pink. Komandant crnomorske flote nije poginuo u napadu na Sevastopolj. Pojavio se na sastanku Ruskog ministarstva odbrane. Rusi su gađali oblast Odese, oborili su ukrajinske dronove iznad Belgorodske i Kurske oblasti. Kijev je priznao da su ruske snage pogodile mesto za montiranje ukrajinskih raketa. Ruska vojska jača svoju moć modernim oružjem, formiranjem novih jedinica i poboljšavanjem obuke, kaže ministar odbrane Sergej Šojgu. U Moskvi na kolegijumu video vezom i komandant crnomorske flote Viktor Sokolov, za koga Ukrajinci tvrde da je poginuo u nedavnom napadu na Sevastopolj. Šojgu kaže da se zapadno oružje koje koriste Ukrajinci pokazalo neefikasnim protiv ruske tehnike. Tokom ovog meseca likvidirano je više od 17.000 ukrajinskih vojnika i 2.700 jedinica tehnike i naoružanja. Uprkos tome što izostaju značajni rezultati takozvane kontraofanzive, Sjedinjene Države nastavljaju da obezbeđuju oružje ukrajinskim oružanim snagama, a režim u Kijevu besmislenim napadima tera u smrt neobučene vojnike. Takvi cinični postupci Zapada i njihovih poslušnika u Kijevu samo guraju Ukrajinu ka samouništenju. Ruske snage nastavljaju uspešno da odbijaju napade ukrajinske vojske na više delova fronta. U Moskvi su uvereni da isporuke američkih tenkova Abrams neće promeniti odnos snaga na bojnom polju.
pretnje koje To je nesumnjivo veoma ozbiljno oružje, ali sećate se kako je predsjednik govorio da zapadni tenkovi gore mnogo bolje od naših. Tako će biti i sa raketama dugog dometa. Amerikanci samo povećavaju direktno učešće u sukobu. Ukrajinci potvrđuju da su stigli američki tenkovi, a nove isporuke planirane su narednih nedelja. Stručnjaci smatraju da stižu u ključnom trenutku ukrajinske kontraofanzive, dok su na frontu povoljni uslovi. Biće to značajno pojačanje za naše akcije protiv okupatora i za oslobađanje naše teritorije. I dalje tražimo borbene avione F-16 i oružje dugog dometa. Za bezbednost zemlje važno je i da mi proizvodimo sisteme protivvazdušne odbrane i drugo napredno oružje. Kijev je priznao, Rusi su pogodili mesto za sklapanje ukrajinskih raketa. Proizvodnja se seli van zemlje. Jurišnim dronovima Rusi su gađali oblast Odese. Oštećena je infrastruktura luke Izmajl na Dunavu, jedna od važnijih za izvoz žitarica. Rusi su odbili nekoliko ukrajinskih napada dronovima iznad Belgoroda i Kurska. Američka vlada uvela je nove sankcije za 5 ruskih i 11 kineskih kompanija zbog uloge u izvozu tehnologije bespilotnih letelica koje ruske snage koriste u Ukrajini. Činjenica da je u kanadski parlament pozvan Ukrajinac koji se bori u nacističkoj jedinici u Drugom svetskom ratu je velika sramota za Kanadu, saopštio premijer Justin Trudeau. Ovo je velika sramota za parlament Kanade i samim tim za sve Kanađane, rekao je. I dodao da je izuzetno uznemiravajuće to što se dogodilo. Jaroslav Kunka dobio je ovacije nakon što ga je predsjednik Donjeg doma Anthony Rod nazvao herojem tokom posete ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog. Rod je saopštio da mu nisu bile poznate Kunkine veze sa nacistima i da je pogrešio kada ga je pozvao da prisustvuje događaju. Turski parlament će održati obećanje i ratifikovati kandidaturu Švedske za NATO ako administracija predsjednika Josefa Bajdena omogući da Turska kupi američke avione F-16, poručuje predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan. Erdogan je u obraćanju po povratku iz jedne od azerbejdžanskih enklava rekao da su ministar spoljnih poslova Hakan Friden i američki državni sekretar Antony Blinken razgovarali o kandidaturi Švedske za članstvo u NATO u prošle nedelje u Njujorku. Erdogan je potvrdio da Washington povezuje prodaju borbenih aviona F-16 Turskoj sa ratifikacijom kandidature Švedske od strane Ankare. Erdogan je najavio i da bi izraelski premijer Benjamin Netanjahu mogao da poseti Tursku u oktobru ili novembru. Jedna od najnovijih vesti inače da Rumunija planira da kupi 32 američka borbena aviona F-35 za 6,5 milijardi dolara. U Južnokorejskoj predstavnici Seulu održana je prva vojna parada od 2013. godine. Skoro 5000 vojnika u pratnji više od 300 američkih borbenih trupa prodefilovalo je ulicama Seula sa tenkovima, projektilima i drugim naoružanjem. Demonstracija sile Južne Koreje posljedica je rastuće zabrinutosti zbog susreta severnokorejskog lidera Kim Jong-una sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom na dalekom istoku Rusije. Severna Koreja traži rusku pomoć u proširenju nuklearnog arsenala, razvoju špijunskih satelita i podmornica na nuklearni pogon u zamenu za snabdevanje Moskve konvencionalnim oružjem za rat u Ukrajini. Krijumčarenje migranata sve veći problem u Nemačkoj. Policija vrši racije širom zemlje. Uhapšeno je više od 100 Sirijaca bez legalnih dokumenata i petoro osumnjičenih za krijumčarenje ljudi po ceni do 7000 evra. U Nemačkoj je ove godine 77% više tražilaca azila nego lane. Vlada razmatra i uvođenje kontrole na granici sa Poljskom i Češkom kako bi zaustavila priliv i krijumčarenje migranata. Zategnuti diplomatski odnosi mogli bi da pokvare planove. Naime, samo nekoliko nedelja uoči izbora Poljsku potresa skandal zbog podmićenih zvaničnika koji su podelili hiljade privremenih viza dajući time pristup Evropskoj uniji. Tenzije između Nemačke i Poljske već su porasle zbog odbijanja Berlina da plati reparacije iz Drugog svetskog rata. Rešenja za migrantsku krizu treba tražiti u boljoj zaštiti spoljnih granica Evropske unije. Problem ne treba rešavati na tlu Unije, a ekonomski migranti uopšte ni ne treba da dolaze u Evropu, zaključila je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u razgovoru sa češkim premijerom Petrom Fialom u Pragu. Češka je podržala predlog Evropskog pakta o azilu. Susedna Poljska taj predlog koji podrazumeva da relokacija i vraćanje izbjeglica bude prinudno, oštro odbija.
Komesar Evropske unije za trgovinu zatražio je od Kine da sarađuje sa Evropskom unijom, Turskom i Ujedinjenim nacijama kako bi se ponovo pokrenula inicijativa za crnomorsko žito. Inicijativa kojom je dozvoljen izvoz žitarica i drugih poljoprivrednih proizvoda iz ukrajinskih luka suspendovana je u julu nakon što je Rusija objavila da u njoj prekida učešće. Na sastanku sam tražio povećanje saradnje u cilju vraćanja crnomorske inicijative za žito, radeći zajedno sa Turskom i Ujedinjenim nacijama, jer to također slabi globalnu ekonomiju. To ujedno i negativno utiče na Kinu kao izvozno orijentisanu državu, a pozicija Kine utiče na imidž zemlje ne samo kod evropskih potrošača, već i kod preduzeća. Više od trećine kompanija iz Evropske unije u ovoj zemlji navelo je da je stav Kine o ratu čini manje atraktivnom destinacijom za ulaganja.